Da li Ministarstvo privrede planira da ukine doprinose za zdravstveno osiguranje i da se umjesto toga svi troškovi lečenja finansiraju direktno iz budžeta, odnosno da se povećanjem poreza na zarade zaposlenih obezbedi zdravstveno osiguranje za sve građane? Prema nekim najavama predloženo je da se poslodavci rasterete plaćanja doprinosa i overavanja knjižica, a da se građani reše problema sa kojima se danas suočavaju da ne mogu da se leče jer preduzeće nije platilo doprinose. Tresla se gora, rodio se miš. Tako se u najkraće može opisati rasprava koja se danas vodila o modelu zdravstvenog osiguranja u Srbiji. Ministar Saša Radulović tvrdi da je došlo do zabune, jer on zastupa dve potpuno odvojene stvari. Prva je želja njegovog ministarstva da se smanje nameti na rad, odnosno da se poreskom reformom dođe do ukidanja doprinosa za zdravstveno osiguranje, da se u buduće plaća iz budžete i da bude dostupno svima. Prošle sedmice ja sam govorio o jednom drugom problemu, da je posao poreske uprave da nađe način da naplati doprinose, a ne da se radnici ostavljaju sa neoverenim knjižicama, pa da onda oni prave pritisak. Međutim, kako ne napraviti novi dug, odnosno naplatiti stara dugovanja na ime neplaćenih doprinosa koji su oko 90 milijardi, za sada niko ne zna. Oni koje vode zdravstvo poručuju da je skoro polovina tog duga nenaplativa, jer su firme propale, u stečaju su i slično. Ali oko 50 milijardi duga ipak bi moglo da se slije u budžet. Nema ministra zdravlja koji ne želi da proširi prava osiguranika, dakle da svi imamo potpunu zdravstvenu zaštitu. Ali ono na čemu moramo prethodno raditi, to je povećanje finansijske discipline oko naplate doprinosa, jer zdravstvo nažalost košta. Iz Ministarstva privrede još jednom naglašavaju da je najvažnije da svi građani imaju ustavom zagarantovano pravo na lečenje. Rešenja koje imamo u Srbiji ne da funkcioniše, nego nam je zdravstvo vrlo loše ocenjeno i to su činjenice. Mi mislimo da su neki drugi načini organizovanja osiguranja, zdravstvene zaštite bolji u odnosu na ovaj koji imamo, ali to nije pitanje koje se rešava preko par intervjua. Promjena zakona iz oblasti zdravstvene zaštite i zdravstvenog osiguranja je u nadležnosti Ministarstva zdravlja, a ne Ministarstva privrede. I mislim da je to pitanje koje treba ozbiljno izučiti. Ni ministar financija nije upoznat sa predlogom ministra privrede da zdravstveno osiguranje ide na teret budžeta umjesto na teret poslodavca, ali podsjeća da će ovo biti godina u kojoj će se razgovarati o sveobuhvatnoj poreskoj reformi, odnosno uvođenju predvidivosti u naš poreski sistem. Ne mislim da je uputno razgovarati o tome kako možemo da smanjimo prihode budžeta bez da imamo spreman odgovor na koji način sigurno možemo te prihode na nekom drugom mjestu da nadomestimo. Protiv ukidanja doprinosa za zdravstveno osiguranje je i Lekarska komora Srbije i predsjednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubisav Orbović poručuje da je, iako odličan, najavljen plan Ministarstva privrede neostvariv i da je pre iznošenja takvog predloga trebalo uraditi ozbiljne analize.